Dobro veče, poštovani gledaoci. Počinje poslednje izdanje Hronike okruga za ovu nedelju. Tema Hronike večeras, između ostalog, zbog čega je autoprevoznik obustavio saobraćanje na linijama ka nekoliko pirotskih sela i da li se tome nazire rešenje. O tome, to je danas istraživala koleginica Marija Savić. Između ostalog, saznaćete hoće li Emir Olje otvoriti još jedan proizvodni pogon u Pirotu i koliko će još eventualno radnika biti zapošljeno u ovoj firmi u tom slučaju. Od naredne nedelje, tačnije od ponedeljka, Pirot je prestonica pozorišta, odnosno teatra. Deveta revija predstava malih formi počinje u ponedeljak. Sinoć je u Pirotu održan koncert italijanskih operskih umetnika, prvi od dva koncerta u okviru projekta Doma kulture Pirot, utočište prognanih nota. Najavljujemo i takmičenja pirotskih sportista koje im predstoje ovog vikenda. Između ostalog, sutra u Pirotu takmičenje u ženskoj sportskoj gimnastici. Domaćin takmičenja je Pirotski gimnastički klub Soko 2011. Na početku Hronike, vesti dana. Saobraćaj na linijama do sela Kostur, Rasnica i Ponor biće normalizovan, najavljuju iz gradske uprave. U nedelju nova akcija besplatnih preventivnih pregleda u opštoj bolnici Pirot. Tri gola Anastasije Ćirić na utakmici u kvalifikacijama za evropsko prvenstvo. Osjećati se sigurnije, živjeti lagodnije, to svi želimo. Liderski tim profesionalaca u službi vašeg ležernijeg života. Jer kad imate sigurnost, sve drugo su sitnice. Dunav osiguranje. Trgovinska radnja Partex. Najjeftinija nova roba u gradu. Košulje već od 300 dinara, bluze od 350, helanke po ceni od 400 dinara, sako i od 1000 dinara. Radne pantalone od 200 dinara. Muške pantalone po ceni od 500, ženske tunike po ceni od 300 dinara. Kućni tekstil, krpe 120 dinara, štep deka 2200 dinara, stolnjak 600 dinara, prekrivač 1400 dinara, jastuk 499, jorgan 1200 dinara. Partex, ulica Trg Republike, kod autobuske stanice. Videli ste reklamu za novootvorenu trgovinsku radnju Partex u Pirotu, kao i šta je sve u njihovom asortimanu, a petoro najbržih, koji se jave na broj telefona 313 800, dobit će voucher sa 10% popusta za kupovinu u radnji Partex. Dakle, broj telefona 313 800, 5 vouchera delimo večeras u Hronici okruga. Već tri nedelje saobraćaj se ne odvija po ustaljenom redu vožnje na autobuskim linijama od Pirota do sela Blato, Kostur, Barije Čiflik, Rasnica i Ponor. Autoprevoznik obustavio je prevoz, što je izazvalo nezadovoljstvo građana. Autobuski prevoz do sela Blato, Kostur, Barije Čiflik, Rasnica i Ponor ne odvija se prema ustaljenom redu vožnje jer autoprevoznik ne poštuje ugovorne obaveze. On je obavestio gradsku upravu da želi da raskine ugovor zbog loše materijalne situacije. Mi smo i sazivali, obaveštavali, podnosili su i prekršajne prijeve. Jedino rješenje ostaje da u ovom narednom periodu najverovatnije znači će doći do raskida ugovora i predlog će biti da se sačini ugovor sa drugim prevoznikom koji prihvataju znači obavezu ovog paketa i uvešće se do sledeće nedelje. Biće obaveštenje i to je prema prevozniku, konkretno Dampeksu, znači raskid ugovora u toku i priprema znači novih ugovora neposrednom pogodbom, što nam omogućava sama odluka da se uvede neposrednom pogodbom, jer saobraćaj mora da se odvija. Gradskoj upravi prijave su podnosili predstavnici mesnih zajednica, škola i zabrinuti roditelji učenika koji koriste autobuski prevoz do sela Rasnica. Oni se na različite načine dovijaju da dođu na nastavu iz sela Kostur, Blato i Barije Čiflik. Ovo se ne dešava prvi put. Desilo se isto početkom prošle školske godine. Konkretno imamo jednog učenika iz Blata i jednog učenika iz Kostura koji su se snašli tako
koriste alternativne prevoze iz sela do grada, onda ih naši nastavnici koji putuju u Rasnicu odvoze svojim kolima kako bi pohađali nastavu i isto tako ih vrate. Što se tiče učenika iz Barije Čiflika, oni su se organizovali sami, njih roditelji sami dovoze u školu i sami vraćaju iz škole. Ovim učenicima iz Blata i iz Kostura je stvarno naporno. Očekuje se da se saobraćaj na ovim linijama normalizuje od 1. novembra, kažu u gradskoj upravi Pirota. Subvencije za obavljanje autobuskog prevoza povećavane su u više navrata u toku ove godine odlukom gradskog veća, pa je tako od 700.000 dinara taj iznos povećan na čak 1.000.000 dinara. U opštoj bolnici Pirot u nedelju će biti organizovana još jedna akcija besplatnih preventivnih pregleda građana. Ovoga puta radit će se ultrazvuk abdomena i male karlice, mamografija i merenje masnoće u krvi. Iz ove zdravstvene ustanove obaveštavaju građane da se za sve ove preglede pripreme u skladu sa predviđenim medicinskim procedurama. Preporuka za mamografski pregled je da se on radi ženama posle 40. godine života i da razmak između dva pregleda bude minimum 2 godine. Iz bolnice pozivaju građane bez zdravstvenog osiguranja da dođu na pregled, a oni koji su ranije obavili preglede da ovoga puta omoguće pregled drugima. Pregledi su od 8 do 16 sati. U kompaniji Emi Roljo trenutno radi 340 radnika u Pirotu i Dimitrovgradu. Direktor Todor Georgijev najavljuje opremanje nove hale i upošljavanje još radnika. U Pirotu imamo negde oko 220 trenutno radnika. Radimo znači, u jednoj smeni, imamo posla, kapaciteti su puni. U Dimitrovgrade 120 radnika, znači ukupno 340 radnika i pri kraju je već opremanje, tako da se nadamo do kraja novembra da bude sve to u funkciji. Koliko će biti radnika angažovano, da kažemo, do kraja godine? Pa mi računamo još jedno 200 radnika. Subvencije za osemenjavanje goveda namenjene stočarima ne uplaćuju se više veterinarskoj klinici, već na račun stočara koji ostvaruju ovo pravo. Po ugledu na druge gradove, ovakav sistem se odnedavno primenjuje i u Pirotu. Gradska uprava je raspisala javni poziv za podnošenje prijava. Za subvencije za veštačko osemenjavanje krava, stočari u Pirotu moći će da se prijave od 1. do 10. novembra. Molim sve stočare koji su koristili usluge veštačkog osemenjavanja da pripreme dokumentaciju, da ispoštuju rokove, jer posle 10. novembra nećemo primati zahteve kako bi u najkraćem mogućem roku uspjeli da im isplatimo planirana sredstva koje su namenjene za sufinansiranje veštačkog osemenjavanja u 2018. godini. Vlasnici poljoprivrednih gazdinstava dobijaće 1.000 dinara po grlu. Pre bilo osemenjivanje 2.000, mi smo podigli cenu, pošto sada plaćamo mi azot i seme na 2.500, vlasniku se vraća 1.000 dinara, tako da mu je osemenjivanje 1.500 dinara. Znači 500 dinara manje nego proteklih godina. Direktor veterinarske klinike Pirot kaže da neće svi stočari moći da ostvare pravo na ove subvencije. Mislim da će mnogi stočari ostati bez subvencija zato što nemaju registrovana gazdinstva. A još jedan možda manji problem je što su sela dosta udaljena od Pirota. Znači ljudi koji čuvaju po jednu, dve krave treba da dođu iz udaljenih sela u Pirotu samo da bi pripremili tu dokumentaciju i predali, ne znam koliko će da im se isplati, tako da će mnogi sigurno odustati. Mi u opštini se menjamo 98 do 99% krava, tako da je možda bolji bio način da se subvencioniše i ostalim ambulantama. Znači mi smo jedina klinika u Pirotu, ima još dve ambulante. Za subvencionisanje veštačkog osemenjavanja u gradskom budžetu predviđeno je oko 1.500.000 dinara za ovu godinu. Iz Gradske uprave Pirota pozivaju sve zainteresovane proizvođače sa područja Pirota, korisnike subvencija grada, da se prijave za odlazak na stručnu ekskurziju u Italiju od 2. do 10. decembra. Ona se organizuje prema programu Instituta za primjenu nauke za poljoprivredu Republike Srbije.
Zainteresovani proizvođači, korisnici subvencija, koji do sada nisu bili na ovim stručnim ekskurzijama, mogu da se jave na broj telefona Odeljenja za privredu i finansije Gradske uprave 305541 ili lično u Kancelariji Gradske uprave Pirot na trećem spratu, Kancelarija broj 41. Spisak proizvođača za stručnu ekskurziju biće napravljen prema kriterijumima Stručne službe za poljoprivredu Gradske uprave Pirot. Radionica o mirnom rešavanju radnih sporova u okviru projekta Socijalni partneri zajedno za povećanje vidljivosti Instituta mirnog rešavanja radnih sporova biće održana 31. oktobra u 12 sati u prostorijama Ugovorne okružne privredne komore Pirot. Radionicu realizuje Udruženje građana Inicijativa za razvoj i saradnju uz finansijsku podršku Solidar Swiss Kancelarije u Srbiji, a u partnerstvu sa Ujedinjenim granskim sindikatima Nezavisnost, Savezom samostalnih sindikata Srbije, Unijom poslodavaca Srbije i uz podršku Republičke agencije za mirno rešavanje radnih sporova i Ugovorne okružne privredne komore Pirot. Pored socijalnih partnera, radionici će prisustvovati i zamenik direktora Republičke agencije za mirno rešavanje radnih sporova Ivica Lazović, miritelji, arbitri i predstavnik Inicijative za demokratski razvoj i saradnju. Cilj radionice je ukazivanje na značaj izmena i dopuna Zakona o mirnom rešavanju radnih sporova i predstavljanje Instituta mirnog rešavanja radnih sporova i njegovih prednosti u odnosu na sudsko rešavanje sporova. Dakle, radionica je 31. oktobra u prostorijama Komore u Pirotu i počinje u 12 sati. Bili ste brzi i za nekoliko minuta smo podelili vaučere sa 10% popusta za kupovinu u novootvorenoj trgovinskoj radnji Partex blizu autobuske stanice. Vaučere su dobili Milovan Mijalković, broj telefona počinje sa 268 i tako dalje, Zoran Filipović 06421 i tako dalje, Milan Ćirić, broj telefona počinje sa 313, Lelica Pejčić, čiji broj telefona počinje sa 319 i Dragan Đorđević, čiji broj telefona počinje sa 060047 i tako dalje. Dakle, prijatna vam kupovina u Partexu, a mi u nastavku hronike govorimo o temama iz oblasti obrazovanja i kulture. Milica Andonović, profesor engleskog jezika u osnovnoj školi Vuk Karadžić, izabrana je za jednog od najboljih edukatora Srbije. Ove godine po peti put je izbor organizovalo Udruženje za podsticanje preduzetništva Živojin Mišić. Cilj ovog projekta je nagrađivanje najboljih učitelja, nastavnika i profesora u osnovnim i srednjim školama u Srbiji. Koncert Pavaroti kroz notu i reč održan je sinoć u dvorani Pirotskog doma kulture. Pred pirotskom publikom nastupilo je troje vrsnih umetnika iz Italije, a narator je bila srpska operska pevačica sopran Dragana Moles. Pirotskoj publici arijama iz poznatih opera istaknutih kompozitora predstavili su se jedan od šest Pavarotijevih učenika, bariton Luigi Cirillo i mezzo-sopran Chiara Stella Onorati, jedna od najtalentovanijih operskih pevačica današnjice. Pre koncerta umetnici iz postojbine opere bili su gosti Hronike okruga na dlanu. Namuko! Večeras izvodim najlepše arije iz Mozartovih opera Arije Donizetije kao i ariju iz Verdijeve opere Macbeth. Verdi? Ja ću također izvesti arije iz Verdijevih opera, kao i Habaneru iz opere Carmen Georgea Bizea, ariju Dalile iz opere Samson i Dalila. Prvi put dvoje umetnika zajedno su nastupili na pirotskoj sceni. Cirillo kaže da je već nastupao u Srbiji sa još pet kolega Pavarotijevih učenika i to ne slučajno. Podseća da je ovaj istaknuti umetnik međunarodnu karijeru započeo upravo u Srbiji. Od njega je, kaže, naučio mnogo. Učio sam od Pavarotija i živeo 8 godina u njegovom domu. Osim toga što je bio fantastičan umetnik, bio je i divan čovek. Nastupao sam sa njim u teatrima širom sveta. Najvažnije što sam naučio od njega je tehnika pevačkog disanja, kao i pravilna artikulacija, odnosno izgovor reči. Onoratijeva je do sada izvodila različite opere. Kaže da se specijalizovala za kamernu muziku. U svom umetničkom opusu do sada sam radila različite opere. Specijalizovala sam se za dela koja nisu izvođena pre. Osim klasičnih opera koje su za mezzo-sopran, specijalizovala sam se i za kamernu muziku koju veoma volim.
Na klaviru ih je na koncertu u Pirotu pratio istaknuti italijanski pijanista Giulio De Luca. Kažu da im se Pirot veoma dopao kao grad. Sopran Dragana Moles, koja je bila narator i publiku upoznala sa anegdotama iz Pavarotijevog života, ističe važnost ovakvih koncerata. Od izuzetne važnosti, zato što opera je italijanska umetnost i mislim da treba krasti sa izvora. Opet, ova umetnost se krade, kao što ne može da dođe, ja to često kažem, ne može jedan Japanac da dođe nas da uči ovde našu staru narodnu pesmu ili starogradsku, tako isto ne treba učiti sa strane, treba učiti od Italijana. Koncert je deo projekta Doma kulture, utočište prognanih nota, koji je finansijski podržalo Ministarstvo kulture i informisanja. Na narednom koncertu u okviru ovog projekta, 20. novembra, u Pirotu će nastupiti Felix Ajo, jedan od najvećih italijanskih i svetskih violinista današnjice. Tako je bilo sinoć na sceni Pirotskog doma kulture. A Kulturno-umetnički centar Fortuna sutra organizuje besplatan koncert pod nazivom Deca deci. Pored članova Fortune, u programu će učestvovati i deca iz Scensko-umetničkog centra Bajlamos, Kulturno-umetničkog društva Dukat, kao i Deči hor Doma kulture. Koncert je organizovan u okviru projekta koji je finansirao grad Pirot. Počinje u 17 sati u velikoj sali Doma kulture. A od ponedeljka u Pirotu praznih pozorišta. Deveta revija predstava malih formi počinje, dakle, 29. oktobra i trajeće do 2. novembra. Reviju otvara Nebojša Milovanović predstavom Stand Down. Drugog dana na programu je predstava Boje Šteka, u kojoj igraju Petar Strugar, Uroš Jovčić i Đorđe Stojković. Predstava Noć bogova biće izvedena 31. oktobra. U ovom komadu uloge tumače Vojin Ćetković, Dejan Lutkić i Nebojša Ilić. Publika će 1. novembra moći da pogleda predstavu Frankie i Johnny, u kojoj igraju Sloboda Mićalović i Igor Đorđević. Revija će biti zatvorena predstavom Domaćina, monodramom Zorana Živkovića Žuće, Kako sam postao filmadžija. Sve predstave počinju u 19:30, a igraju se u sali Doma vojske. Cena pojedinačnih ulaznica je 500 dinara, a cena kompleta karata je 1600 dinara. Udruženje građana makedonske nacionalne manjine Beli Mugri iz Pirota organizuje tradicionalno makedonsko veče 2. novembra. Ulaznice se mogu nabaviti u prostorijama udruženja u ulici Milivoja Manića broj 2 od 16 do 18 sati. Goste će zabavljati renomirana muzička grupa Anđeli iz Makedonije. Pomoć u realizaciji ove manifestacije u udruženju su pružili grad Pirot i Nacionalni savet Makedonaca u Srbiji. Veče je u hotelu Dijana i počinje u 20 sati. Sportski blok počinjemo vestima iz ženskog fudbala. Ženska fudbalska reprezentacija Srbije do 17 godina savladala je u drugom susretu kvalifikacija za evropsko prvenstvo reprezentaciju Albanije sa 8:0. Blistala je Piroćanka Anastasija Ćirić, koja je postigla 3 gola na ovoj utakmici. Ovom pobedom naša reprezentacija već se plasirala u drugu fazu kvalifikacija. Naime, u poslednjem kolu sastajemo se sa reprezentacijom Republike Irske, ali Srbija već ima 6 bodova, Irska 4, Wales 1, dok je Albanija bez bodova, a u naredni krug idu 2 prvoplasirane ekipe iz ove grupe. U 13. kolu Srpske lige Istok Radnički u nedelju gostuje u Nišu, gde se sastaje sa ekipom Car Konstantina. Utakmica se igra u jutarnjem terminu od 11 sati. Radnički u sjajnoj formi. U finišu prvog dela prvenstva deluje kao kaznena ekspedicija. U nedelju će u Nišu odmeriti snage sa Car Konstantinom. Biće to najozbiljniji ispit posle gostovanja u Varvarinu. Jako ozbiljan rival, ekipa koja je tokom prvenstva stvari formirala tu ekipu sa jedno koliko 2 ili 3 povratnika sa Islanda, kao što je nama Stojković stigao sad početkom oktobra, tako su oni dobili 2-3 pojačanja tamo. Ne sjajan start te ekipe, bar ono što sam pratio, međutim kako je odmicao i taj prelazni rok došao sad sa tim igračima, napravili jednu ekipu za svako uvažavanje. Međutim, to nešto ne menja mnogo naše ambicije, one su stalno iste i to stalno ponavljam. Sad sigurno je da je to ekipa
koja zaslužuje respekt, rekao sam, i koja je po onome što posjeduje igračkom kvalitetu sigurno najteži protivnik za nas, bar od kad sam ja ovde. Igramo na njihovom terenu, ali opet mislim da ako mi budemo na nivou od prošlih utakmica, pogotovo ove zadnje, da ćemo se mi pitati, da imamo šta da pokažemo i sigurno da imamo jasan cilj, a to su tri boda. Svi igrači Radničkog su zdravi i spremni za nedeljni meč. Jedan od stubova odbrane, Stefan Marković, ističe da Carići imaju odličan tim. Kako je rođen u Nišu, ovaj meč za njega ima posebnu draž. Čeka nas teška utakmica u nedelju protiv popularnih Carića. Imaju dobru ekipu, spoj mladosti i iskustva, ali mi imamo naš cilj, a to je tri boda, i nadam se da ćemo ostvariti, da ćemo ući maksimalnu utakmicu kao i do sada prethodnih i da ćemo se mi pitati ako gostujemo Carićem. Imaš taj poseban izazov, igraš praktično protiv svojih pred Nišlijama, i to da prokomentarišemo šest kola bez primljenog gola, želimo da se to nastavi i u Nišu. Pa dobro, da, bukvalno ispred zgrade igram, što bi se reklo, ali to je samo motiv više da pružim bolju partiju i da doprinesem da nastavimo niz neprimljenih golova kao i pobede. Utakmica 13. kola Srpske lige Istok, Car Konstantin Radnički, igra se u nedelju u Nišu u jutarnjem terminu od 11 sati. Na teren će ovog vikenda i rukometašice Pirota. U petom kolu Super B lige sutra gostuju u Petrovcu na Mlavi, gde se sastaju sa ekipom Sloge. Utakmica počinje u 18 sati. A košarkaši Pirota u petom kolu druge lige sutra gostuju u Kraljevu, gde se sastaju sa tamošnjom ekipom Sloge. Ova utakmica počinje u 19 sati i 30 minuta. Ljubitelji odbojke u Pirotu će sutra moći u hali Kej da uživaju u duplom programu. Od 16 sati odbojkaški klub Pirot dočekuje ekipu Topličanin 97 iz Prokuplja, a ženski odbojkaški klub Pirot od 18 sati igra sa ekipom Kuršumlije. To su susreti treće kola druge lige Istok u obe konkurencije. U drugom kolu regionalne lige Sever klub malog fudbala Pirgos sutra dočekuje ekipu Gurgusovca iz Knjaževca. To će biti debi fucalera Pirgosa pred pirotskom publikom. U prvom kolu su u Nišu igrali nerešeno 2-2 sa ekipom Gvozdeni Puk. Utakmica u hali Kej počinje u 20 sati i 30 minuta. Svetski dan džudoa, 28. oktobar, dan kada je rođen osnivač ove veštine Jigoro Kano, obeležen je danas i u Pirotu. Na javnom času deci koja su uključena u projekat Džudo u škole podeljene su diplome Svetske džudo federacije i Džudo saveza Srbije. 28. oktobar, datum kada je rođen Jigoro Kano, osnivač džudo, obeležava se širom planete kao svetski dan ove veštine. Danas je na prigodan način obeležen i u Pirotu. Inače, ovaj sport je posle fudbala najpopularniji na svetu po broju nacionalnih saveza i registrovanih sportista. Škola Sveti Sava i grad Pirot uključeni su u projekat Džudo u škole. Zahvaljujući razumevanju vlade grada i učešću naše škole, osnovne škole Sveti Sava, jedan smo od retkih gradova, zapravo u Srbiji je svega 9 gradova prošlo kroz ovaj projekat, odnosno prolazi kroz ovaj projekat, kako bi se džudo jednog dana, zdravlje Bože, uveo kao obavezan predmet, što i jeste cilj ovog projekta. Projekat džudo u škole je već zaživeo. Interesovanje dece i roditelja je veliko. Prvi efekti su odlični. Imamo preko 130 deteta koja pohađaju nastavu džudova. Ja sam prosto prijatno iznenađen odzivom dece koja dolaze. Imamo malih problema s obzirom da nismo u matičnoj školi, da imamo samo jedan termin dnevno, tako da zbog velike grupa deca imaju jedan put nedeljno nastavu, ali verujem da ćemo sa prelaskom u matičnu školu te probleme rešiti i deca će imati sigurno minimum dva puta nedeljno i da ispoštujemo plan i program koji je za nas zadao Džudo Savez Srbije. Deca uživaju na časovima džudoa. Ja se zovem Iva, ja sam treći razred, učiteljica Snežane Gogić, i meni se džudo sviđa jer su moji tata i baka trenirali džudo i rekli su da je to mnogo lep sport, i ja sam pristala i meni se svidio i ja ću da nastavim dok god mogu da treniram ovaj sport. Ja se zovem Luka, prezivam se Stefanović. Džudo mi se sviđa, baš. Su teški trenici. Ne.
i prvi sam razred. Ja se zovem Jovana i prvi sam razred i mnogo mi se sviđa džudo. Kakvi su treninzi, je li to teško? Pa ne, lako. Hoćeš li nastaviti da treniraš džudo? Da. Ja se zovem Miloš Mančić, imam 9 godina i sviđa mi se džudo. Hoćeš li nastaviti da treniraš? Da. Tu stekao neke nove drugare, kakvi su treninzi? Pa nisu baš neki novi drugari, svi se poznamo iz škole i svi se uvek igramo zajedno. Na današnjem javnom času trener judo kluba Pirot Dragan Zdravković održao je kratko predavanje o istoriji ovog sporta, a potom su deci koja su uključena u projekat judo škole podeljene diplome Svetske judo federacije i Judo saveza Srbije. Gimnastički klub Soko 2011 biće sutra domaćin takmičenja drugog kola jugoistoka Srbije u ženskoj sportskoj gimnastici u C programu. Prijavljeno je oko 130 takmičarki u 4 kategorije. Pirotski klub predstavljaće 2 ekipe u 2 starosne kategorije. Iz kluba očekuju da ponove rezultat iz prolećnog dela takmičenja i izbore plasmane na državno prvenstvo koje se održava u novembru. Takmičenje je u Halikej i počinje u 10 sati i 30 minuta. Bogat sportski vikend pred nama. Još jedna informacija za dobitnike vaučera. Vaučere možete preuzeti sutra u toku prepodneva u prostorijama naše televizije ili od ponedeljka svakog radnog dana. Na kraju još jedna informacija. Večeras od 21 sat na našem programu novo izdanje emisije Oni kažu, a autora kolege Vladimira Veljkovića, gost emisije večeras je novinar i publicista Vanja Bulić. Pratili ste Hroniku okruga. U ime ekipe koja je realizovala ovu emisiju, želim vam prijatno veče i ugodan vikend.